Dobroveče, poštovani gledaoci. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Od posledica teških povreda u Kliničkom centru Vojvodine u Novom Sadu jutros je preminuo 26-godišnji AT iz Srpske Crnje, kojeg je majka polila benzinom i zapalila. Mladić je sa opekotinama opasnim po život hitno prebačen na kliniku za anesteziju, intenzivnu terapiju i terapiju bola Kliničkog centra Vojvodine, gde je posle 7 dana podlegao povredama. 44-godišnja SM, koja izdržava kaznu kućnog zatvora uz elektronski nadzor, polila je i zapalila sina benzinom koji joj je došao u posetu. Prethodno je između njih dvoje izbila svađa. Međunarodna federacija novinara saopštila je da su od početka godine ubijena 94 medijska radnika, većina u sukobu Izraela i Hamasa, dok je skoro 400 njih zatvoreno. Ova vodeća svetska organizacija za odbranu prava novinara navodi da je 68 novinara, od kojih su većina Palestinci, ubijeno izveštavajući o sukobu Izraela i Hamasa u pojasu Gaze, što statistički predstavlja više od jednog medijskog radnika dnevno i 72% ukupnog broja smrtnih slučajeva u medijima tokom ove godine. Saobraćajna policija prilikom kontrole saobraćaja otkrila je dvojicu vozača koji su učinili prekršaj nasilnička vožnja i jednog koji je upravljao automobilom pod uticajem opojnih droga i alkohola. U Sremskoj Mitrovici je zaustavljen 72-godišnjak koji je vozio Renault sa 2,32 promila alkohola u organizmu, a na području Stare Pazove 35-godišnji vozač Tiguana pod dejstvom kokaina i alkohola. Nakon zadržavanja obojica vozača su privedena na nadležnim prekršajnim sudijama. Šesti dan kampanje za parlamentarne, pokrajinske i lokalne izbore u Srbiji. Stranke i koalicije nastavljaju da šalju poruke biračima. Predsednik Srbije i član Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić poručio je na predizbornom skupu u Kruševcu da će do poslednjeg daha štititi nacionalne i državne interese i interese srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Šta god da se desi, uvek ćemo da budemo u svoj narod i pre i posle Banjske i uvek ćemo da budemo u Srbe koji na Kosovo i Metohiji žive. Nikada ih nećemo ostaviti na cedilu. Naš je posao da u narednom periodu obezbedimo da vi živite bolje, rekao je Vučić. Kancelarija za Kosovo i Metohiju isplatit će tokom decembra pomoć za decu do 18 godina koja boluju od retkih ili teških bolesti, a potiču iz socijalno ugroženih porodica sa prostora Kosova i Metohije. Kako su za TV Most rekli u kancelariji, za ovu vrstu pomoći pripremljeno je 11 miliona dinara, a njome će biti obuhvaćene 182 porodice. Pomoćnica direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju iz Sektora za povratak, socijalna pitanja i ljudska prava Svetlana Miladinov kaže da je ovo još jedno u nizu pomoći države Srbije koja prepoznaje potrebe našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Ministarstvo odbrane poziva sve zainteresovane mladiće i devojke da u okviru akcije Otvorena vrata sutra od 10 do 13 časova posete vojne škole, vojnu akademiju, vojnu gimnaziju i srednju stručnu vojnu školu 1300 Kaplara. Svi zainteresovani mladići i devojke i njihovi roditelji koji žele da se upoznaju sa životom i radom u vojnim školama bit će u prilici da ove i svake naredne subote do 30. marta naredne godine posete prostorije vojnih škola i detaljno se informišu o nastavnom planu i programu, smerovima, uslovima konkursa i procedurama za upis u vojne škole u školskoj 2024-25. godini. Primetno je povećan broj pacijenata sa respiratornim akutnim infekcijama i u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, što je uobičajeno za ovaj period godine, kažu lekari. U poređenju sa opštom medicinom, gde se dnevno javi od 50 do 70 pacijenata, više je ovakvih slučajeva na dečijem odeljenju. Dnevno bude oko 5 do 7 potvrđenih slučajeva COVID-a, oboleli se javljaju svom izabranom lekaru i vlada blaža klinička slika. U opštini Stara Pazova
Pazova za sada je potvrđen samo jedan slučaj velikog kašlja, koji je u narodu poznat i kao magareći kašalj, i to kod novorođenčeta koje još nije primilo vakcinu. Takođe je primećeno da je opao procenat vakcinacije u odnosu na prethodni period, što bi moglo dovesti do većeg broja oboljevanja od velikog kašlja, što bi povećalo šansu da se zaraze i oni koji su vakcinisani, ali bi imali blaže simptome, rekla je doktorka Biljana Grubić Dedijer, načelnica opšte medicine u Staropazovačkom domu zdravlja. Litar evrodizela će do narednog petka na pumpama koštati maksimalno 197 dinara za litar, dok će benzin Euro Premium BMB 95 najviše koštati 175 dinara za litar. U odnosu na prošlu nedelju, dizel i benzin jeftiniji su za po 3 dinara. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca u nedelju 10. decembra organizuje svoj godišnji koncert na kom će se publici predstaviti svi članovi društva. Najmlađi članovi predstavit će se igrama iz Srema. Mlađe dečije grupe igraće igre iz Levča i iz Jasenice. Stariji dečiji ansambli igraće igre iz Niša i Bele Palanke. Izvođački ansambli predstavit će se igrama iz Crne Trave, Pčinje i Krajišta, dok će veterani rekreativci izvoditi igre iz Užica. Program će obogatiti igrama koje su izvodili na opštinskim, zonskim i republičkim smotrama. Koncert počinje u nedelju u 16 časova, a cena ulaznice 500 dinara. U nedelju će u okviru adventnih programa u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi biti održan ekumensko-humanitarni koncert. Već po tradiciji, uz domaći hor Tilija, nastupit će gosti iz Zemuna, ali i crkveni hor iz Boljevaca. Program počinje u 17 sati i 30 minuta, a sredstva od dobrovoljnih priloga biće namenjena u humanitarne svrhe. U okviru 10. kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije sutra će se odigrati opštinski derbi. Odbojkašice Jedinstva i Omladinca iz Novih Banovaca odmeriće snage u meču koji će se održati u hali Jedinstva u Staroj Pazovi. Derbi počinje u 20 časova, a pre ove utakmice u 17 časova odbojkaši Jedinstva u okviru istog kola odigraće utakmicu protiv ekipe iz Kraljeva. Sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima i suvo uz slab vetar promenljivog pravca. Najniža jutarnja temperatura od minus 4 do minus 1, najviša dnevna sutra do 6 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.